Poštovani gledalci, srdačan pozdrav iz Sportsko-rekreativnog centra Slavija u istočnom Sarajevu. Odakle ćemo pratiti meč 11. kola prve rukometne lige Republike Srpske u kojoj se sastaju Slavija i Mladost iz Banja Luke. Za goste večeras nastupaju Kovačević, Glumčić, Buhać, Kneš, Todorović, Krstajić, Kos, Vukno, Božić, Kecman, Komnenović, Trkulja, Sopro i Mišanović, trener Škrga. Za domaći sastav ekipu Slavije trener Boris Tešanović se odlučio za sljedeće igrače: Trapara, Kovačević, Blagojević, Tošić, Vuletić, Vitković, Lazarević, Gajević, Tuševljak, Bozalo, Tešanović, Predrag, Alibegović, Toskić, Mrda, Lale i Malagić. Slavija u ovaj meč ulazi kompletna, jedino nije u protokolu Teo Močić. Sa druge strane, gosti su na gostovanje u istočno Sarajevo došli samo sa jednim golmanom. Dva su zbog privatnih obaveza morala odustati od današnjeg meča. Također, povrijeđena su i dva veoma ključna igrača za ovaj sastav. Marko Stojisavljević, koji je nekada nastupao kratko za Slaviju, te Mandić, jedan od najboljih igrača ekipe Mladosti iz Banja Luke. Tabeli Slavija ima 10 bodova, baš kao i Mladost. Isti skor, 5 pobjeda i 3 poraza. Danas igraju još i Derventa, Kozara iz Gradiške, te Višegrad i Bijeljina, ORK Borac Hercegovina, dok su završena dva meča ovog kola: Drina, Zvornik, Jedinstvo Brško 21-27 i Kozarska Dubica, Kotor Varoš 45-31. Prvi napad će biti za domaću ekipu. Tuševljak do Mrde, koji otvara pogodkom ovu utakmicu. 1-0 za Slaviju. Pokušat će sada gosti, bit će to 7 metara. Izvešće ga igrač sa brojem 13, Krstajić. Ali brani Stefan Trapara. Prva obrana golmana domaćih. Dobro otvaranje Slavije na početku meča, pogodak i skinut sedmerac, prilika za novi napad. Tošić je oboren. Biće i žuti karton za Krstajića. Toskić je kraj lopte. U početnom sastavu Slavije lijevo igra Boris Vuletić. Tu je Simon Mrda, Toskić, Tuševljak, Tošić i Kovačević. I naravno golman Trapara na golu. Traži se pozicija da se ugrozi gol. Tošić za Kovačevića, ostaje Kovačević sam, međutim sa druge strane revanšira se i golman Mladosti, njegova prva odbrana, a zato ide pogodak, veoma brzi pogodak Mladosti. Strelac je igrač sa brojem 8, Buhać. Druga odbrana.
gostujućih tima. U ekipi mladosti igra i Daniel Božić, nekadašnji član Slavije. Upravo je on sada na parketu. Lopta je kod Daniela Božića za Buhača. Prekršaj im je zaustavljen. Božić. A sada greši Daniel Božić. Prilika za novi napad Slavije. Tuševljak za Vuletića. Nije se odlučio za prodor prema golu. Ići će lopta. Iz polja organizovat će se novi napad. Tuševljak, Tošić do Mrde. Ostao je Toskić, ali treća odbrana. A ovog puta Krstajić precizan. Vodi mladost 2-1 u petom minutu. Ovaj prenos vam je omogućio Vivo studio. Dok Wolf Media snima materijal koji ćete moći gledati na radioteleviziji Istočno Sarajevo u snimku. Moje ime je Dalibor Trapara. Nadam se da ćete uživati u dobrom rukometu. Tošić. Tuševljak. Ponovo Tošić. Će lopta na 9 metara, traži se savjet od trenera Borisa Tešanovića koji u akciju da odigraju. Ponovo Toskić, zaustavljen je. Krstajić je bio taj koji ga je faulirao. Mrda, Tošić prolazi, Tošić, ovo će biti 7 metara, da. Krivio je prekršaj Glumčić sa brojem 7. A prilika da Boris Vuletić poravna rezultat. Uspješan Boris Vuletić. Rezultat je 2-2. Ide novi napad gostujuće ekipe. Božić gubi loptu. Ponovo Daniel Božić. Boris Vuletić sam u kontri. Pogodak Borisa Vuletića. Vodi Slavija 3-2. A sada je ostao sam Glumčić. Međutim, Stefan Trapara upisuje svoju drugu odbranu. A sada podrška i dobro ispunjene tribine ovdje u sportsko-rekreativnom centru Slavija. Sokolovi su tu sa svojom pjesmom da bodre Slaviju. Tuševljak, Vuletić, Mrda, Kovačević. Nije mogao proći pored Buhača. Tošić ostavlja za Tuševljaka, međutim pod prekršajem. Novi napad za domaće. Mrda. I on je zaustavljen. Tošić. Biće žuti karton za igrača brojem 8. Buhač. Mora se sačekati, naravno, sudijski znak dok se upiše ova opomena. Mrda, pogodak. Njegov drugi večeras, vodi Slavija 4-2.
Nije lopta došla do Trkulje, iskusnog Trkulje. Izlazi ona napolje, učiće Daniel Božić. Kecman, Glumčić, Božić, Puhać. Da li će Daniel Božić krenuti u treća greška nekadašnjeg prvotimca Slavije. Idu domaći, ponovi pogodak, prolazi Mrda i bit će i dva minuta za Krstajića. Treći pogodak Simona Mrde. Vodi Slavija, 9 minut prvog poluvremena, prvo isključenje na meču. Krstajić je taj koji će morati na hlađenje od 2 minuta. Probat će gosti da napokon zatresu mrežu Stefana Trapare. Kovačević, sada Buhać. Kecman do Božića. Ne može proći. Sada iz daljine postiže pogodak. Prvi gol Daniela Božića. 5-3 je za sada Boris Tešanović, strateg Slavije, ne mijenja ništa u onoj postava koja je počela za Toskića. Sada ostao sam, pogađa sada Toskić. Ah, koliko smo samo kritikovali učinak momaka sa ove linije od 6 metara, pivotmena. Toskić na sada na najbolji mogući način demantuje. Postiže svoj prvi pogodak. Ali Stefan Trapara. Treća odbrana. Čuvara mreže. Domaće sada greška Tošića. A bit će 2 minuta za njega. Pogriješio je u dodavanju, a kasnije faulirao iskusnog Trkulju. Biće to 7 metara, prvo isključenje za igrače Slavije. Ide sada Buhać na liniju od 7 metara, on će biti taj koji će izvesti kazneni udarac. Za sada Stefan Trapara je uspješni, skinuo je onaj prvi Krstajića. A ovo je sada fantastično. Smanjuje Buhać na 6-4. Njegov drugi pogodak. U igri kod domaćih je i Tarik Alibegović. On će igrati sada na toj poziciji. Srednjeg. Samo moramo reći da se situacija sa povredama kod gostujućih Mrda, ali brani sada Sopro, njegova četvrta odbrana. Na drugoj strani Kecman je bio precizan. Ostao je na parketu, ali nadamo se da nije neka teža povreda. Kažem, ti problemi sa povredama kod gostiju su se nastavili i na zagrijavanju ovde, kada je Stefan Kneš izvrnuo zglobi. Ne možu na njega računati večeras gosti. Već pomenuti u situaciju sa golmanima i sa dvojicom veoma važnih igrača s Markom Stojisavljevićem i Mandićem.
Sada je Slavija malo u realizatorskoj krizi. Ušao je Kovačević u sredinu, ali Begović. Ponovo greška. Već druga izgubljena lopta. Ostao je sam Kovačević sada, ali Stefan Trapara ispravlja grešku svojih saigrača. Njegova četvrta odbrana. Prilika za popravni Alibegović. Zaustavljen je. Kompletni su domaći. Ulazi Toskić u igru. Alibegović. Izvlači se Vuletić. Mrda. Svirano je probijanje. Ne može Slavija da postigne pogodak. Već nekoliko minuta igra se, tačnije ističe 13. počinje 14. minut prvog poluvremena. 6-5 je rezultat. Imala je Slavija to vođstvo 6-3, međutim neke greške, potom promašaj, evo sada i probijanje. Bukač kroz noge, Trapari, njegov treći pogodak. 6-6. Hoće li Slavija konačno postići pogodak? Tuševljak. Greška sada Tuševljaka. Prosto nevjerovatno ovih prvih 14 minuta. Pokušao je Vuletić. Zbunio je Glumčić, ali lopta je završila u autu. Mora se Slavija malo koncentrisati. Dobro su počeli, a onda dopustili protivniku da izjednači. Izašao je visoko Božić. Prekršaj. Fauliran je Toskić. Probaju Alibegović da mu asistira. Tuševljak. Mrda. Alibegović. Zamalo da Kovačević presječe tu loptu. Tarik Alibegović. Prekršaj. Biće lopta vraćena na 9 metara. Mrda Tuševljak. Kroz noge. Sopre pogodak. Prvi pogodak Tuševljaka. Sa druge strane Daniel Božić precizan. 7-7. Ekspresno su uzvratili gosti. Alibegović do Vuletića. Treći pogodak Borisa Vuletića. Vodi Slavija 8-7. 16. minut igre u toku. Buhać sam prošetao se bukvalno. Njegov četvrti pogodak. Jednostavno u ovom momentu nije bilo postavljene odbrane Slavije. Tuševljak. Mrda. Au, fauliran je. Bilo je ovdje čak i u predjelu vrata. 9 metara. Mrda. Tuševljak. Au, ponovo jedan oštar prekršaj ovog puta. Ide 2 minuta za Kovačevića, igrača sa brojem 3. U glavu je udario Tuševljaka. Ima Slavija sada igrača više 2 minuta. Da li će uspjeti da to iskoristi?
Ali Begović i Tučevljak malo sada konfuzije u napadu, ali Begović pogađa. Prvi pogodak Tarika Alibegovića. Vodi Slavija 9-8. Uspjeli su Sokolovi da zatresu mrežu Sopre. Kecman. Fauliran je Todorović. Trkulja Kecman do Glumčića. Ali će Todorović ponovo pod faulom. Podignuta je ruka za pasivni napad gostima. Mora će nešto brzo izmisliti. Traže sada sudije da se obriše parket. Ostao sam vam dužan imena sudijskog para. To su Miljković, Obrenko i Ristanić, Duško. Da legat ove utakmice, pa Aleksić, Vedran. U toku je 18. minut prvog polovremena. Kecman. Pokušaj Cepelina nije uspio, ali 7 metara. A Kovačević ide na 2 minuta. Začuđeno pita šta je, zbog čega je dosuđen sedmerac. Zanimljivo, malo prije u redovima mladosti. Također Kovačević i također nosi broj 3, isključen na 2 minuta. Bukač ima priliku da postigne 5. pogodak. Sa 7 metara prošli put je bio uspješan. Nema gola. Pogodio je prečku. Ostaje 9-8 za Slaviju. Lucidan pokušaj. Na njegovu žalost neuspješan. Toskić. Tuševljak. Sada je Vuletić ušao ovdje u sredinu. Ne odlučuje se Tuševljak za šut. Fauliran je ovdje i Simon Mrda i Toskić. Alibegović. Pokuša Alibegovića. Daleko je to bilo od gola. Sada pogledajte četvorica igrača Trkulja. Brani Trapara. Njegova peta odbrana. U jednom trenutku 4 igrača mladosti protiv jednog Slavije i nisu uspjeli ovo da realizuju, da izjednače. Peta odbrana Stefana Trapare, računajući i onaj skinut sedmerac. Mrda, prolazi Mrda. Njegov četvrti pogodak. Božić do Todorovića, gube loptu gosti. Ne odlučuje se Trapara na dugu loptu za brzu kontru. Ići će sada nešto sporiji organizovaniji napad Slavije. 10-8 je u 20. minutu. Ulazi sada i Kovačević, kompletna je ekipa Slavije. Toskić, Tuševljak, Alibegović. Da li će proći Alibegović? Ne. Ali sviran je prekršaj za domaće. I timeout je zatražio Boris Tešanović.
Nastavljen je meč, novi napad za domaću ekipu. Ali Begović je kraj lopte, sada mrda. Podignuta ruka za pasivan napad, morat će brzo nešto odraditi. Ali Begović, stativa. Ide lopta u aut, nije stigao Bojan Kovačević do nje. Božić, ostao je sam Glumčić. Lop, ha, ha! Pa neće moći. Ah, Glumčiću, Glumčiću. Trapara fenomenalnom reakcijom upisuje svoju šestu odbranu. Novi napad za domaće. 10-8 je, još 9 minuta do kraja prvog poluvremena. Ali Begović, 7 metara. Kos je bio neoprezan, napravio prekršaj. Boris Vuletić ima šansu da postigne svoj četvrti pogodak. Vuletić, o da! 11-8. Vodi Slavija opet sa 3 gola razlike. 22. minut meča, četvrti pogodak Borisa Vuletića. Nema gola. Nema gola. Ide napad Slavije. Simo Mrda. Jedna rizična lopta. Ipak je Dalibegović došao do nje. I ponovo stativa. Nevjerovatno. Druga za redom. Todorović stavlja loptu. Ali ove večeri zaista raspoloženi Stefan Trapara. Skida loptu Komlenoviću, upisuje svoju 7. odbranu večeras. Sada gosti imaju problema sa realizacijom. Bilo je 8-8, da podsjetimo. Slavija je napravila seriju od 3-0 i ima napad. Tu Ševljak za Bozala. I vraća, ne odlučuje se Toševljak za šut. Prekršaj je 9 metara za Slaviju. Izvešće Dragan Tošić. Mrda pored gola. Gledamo jednu zanimljivu rukometnu predstavu večeras. Todorović izblokira na Trapara. Piše odbranu broj 8. Traži sada Boris Tešanović da se malo smiri igra, da se organizuje jedan pametan napad. Evo i podrška sa tribina. Ne trebaju srljati domaći. Imaju 3 gola razlike na kontu. Opet jedna rizična lopta, ali došla je nekako do Tuševljaka. Mrda. Tošić. 7 metara, da, da. Komnenović je taj koji je uz pomoć Todorovića zaustavio Dragana Tošića, a Boris Vuletić za sada je koristio prilike sa sedmerca. Ima 4 gola na kontu. Da li će postići i peti? Da, da, 5. gola Borisa Vuletića. 12-8, još 6 minuta do kraja prvog poluvremena. Slavija ima plus 4. U igri je i Lale, ušao je da pojača malo odbranu, iskusni Srđan Lale. Todorović, Kecman, Božić. Kecman do trkulje, 7 metara. U igri kod gostiju sa brojem 19 je omaleni Vukno. Ja se izvinjavam, nisam primijetio da je ušao, ne zbog
visine, nego nisam pratio tu desnu stranu. A u igru je ušao Mišanović, koji će izvesti ovaj sedmerac. Pogađa Mišanović. Smanjuje na 12-9 i odmah izlazi iz igre. Ušao je samo da bi izveo 7 metara. Poučeni su gosti neefikasnošću. Dva nisu iskoristili. Odbranio je Stefan Trapara Krstajiću. Jedan sedmerac, drugi je Buhać upropastio pogodivši prečku. Toskić, Tošić, sada Mrda. Prolazi Mrda, bit će prekršaj. I 2 minuta za Trkulju. Iskusni Goran Trkulja zbog prigovora sada izlazi iz igre. A u prvoj prilici, kada lopta bude u njihovom posjedu, bit će i timeout za ekipu Mladosti. Vidimo sada raspravu trenera Škrge sa delegatom za zapisničkim stolom. Još 4 minuta i 24 sekunde do kraja prvog poluvremena. Slavija vodi 12-9. Mrda, Tuševljak, Tošić. Vraća Kovačević Tuševljaku. Mrda do Tošića. Prekršaj. Traže domaći da je to sedmerac, a drugo isključenje za Dragana Tošića zbog prigovora. Ne dozvoljavaju raspravu. Sudija ovog meča, Trkulja kod Mladosti, evo sada Dragan Tošić kod Slavije, moraju na klađenje. Izlazi Toskić, ući će Alibegović. Alibegović, zaustavljen. Oprostite. Tuševljak, Alibegović, Mrda. Ovo, mora ovo biti prekršaj. Tuševljak, Alibegović, njih dvojica kombinuju. Mrda, podignuta ruka, pasivan napad. I 2 minuta. Iz igre će morati Kos. Uslijedit će brzi šut. Da li će to ići na Simona Mrdu? Ne. Ja se izvinjavam. Novi napad. Evo sada Mrde i prolaze Mrda. Njegov peti pogodak večeras. Oni Vuletić po 5 pogodaka, po 1 su postigli Tuševljak, Alibegović i Toskić. 13-9, ponovo 4 gole razlike za Slaviju. 3 minuta do kraja prvog dijela igre. Božić, Komnenović, Todorović. Ne prolazi Todorović, tačnije lopta. Dolazi do omalenog Vukne. Komnenović napravio je probijanje. Dobro se postavio Simon Mrda. Ide sada Slavija da pokuša napraviti najveću prednost večeras. Od 5 golova razlike trenutno ima 4. Vuletić je ostao sam. Vuletić! Pa treća stativa večeras. 2 puta je Alibegović pogodio okvir gola. Evo sada i Vuletić, šteta propala, jedna dobra prilika. Biće prekršaj za goste. Kompletna je Slavija, u igri je Lale. Za sada Boris Nešanović ne eksperimentiše previše. Lale i Alibegović su tu i koji rotiraju. Božić, skok šut Božića, ali pored gola. Evo sada brze kontre, evo sada Kovačevića, Bojan Kovačević, brani Sopro, a povredio se Kovačević. Sudije ne prekidaju igru, evo sada nije, ali zato Stefan Trapara brani. Imali prekršaja, tek sada.
Morat će medicinska pomoć da se ukaže Bojanu Kovačeviću. Nisu prekinuli sudije igru. Dopustili su da Danijel Božić krene prema golu da uputi šut, ali bio je tu Stepan Trpara na mjestu. Deveti put, uspješan večeras. I dalje traje rasprava. Tamo Trkulje sa sudijom. minut i 31 sekunda do kraja prvog dijela. Vidjet ćemo da li će moći nastaviti Kovačević igru. Lazarević je taj koji će ući na njegovo mjesto. Ne izgleda baš najbolje. To sa Bojanom ostao i da leži poslednog šuta. Vidjelo se da je napravio koraka, potom bolna grimasa. Da li je iskrenu nogu, vidjet ćemo na poluvremenu. Pitat ćemo Bogdana Jankovića, koji je zadužen za saniranje povreda kod na ovom meču. Ide Slavija polako sada u napad. Lazarević je, kažem, na desnom krilu. Alibegović mrda. Ne žure sada. Domačić je do granice pasivnog napada, a onda pokušati da nekim šutom odu na plus pet. Kakva sada lopta Alibegovića, ali nema pogotka. Brani Sopro. Dva minuta za Simona Mrdu. Ne dozvoljavaju sudije bilo kakav prigovor ili bilo kakvu nesportsku igru. Ne tolerišu ni najmanji pokušaj. Sledi je minut prvog poluvremena, još 58 sekundi do kraja. Gosti idu po pogodak. Slavija brani ova plus 4 koji imaju. 13-9 je trenutno na semaforu. Trkulja, Božić. Kako je motivisan Danijel Božić večeras protiv svog bivšeg kluba. Razumljivo. Trkulja, Kecman. Ne prolazi to. Neće Stepan Trapara brzo loptu slati. Ima još 26 sekundi do kraja. Ići će miran napad Slavije do samog, do same sirene. Lazarević, Alibegović. Još 10 sekundi. Lazarević, da li će uputiti šut? Domaći Tuševljak. Lale, odlučio se da li će biti priznat gol. Nema gola. Isteklo je vrijeme. Ostaje 13-9. Kraj prvog poluvremena. Mi se čujemo za nekih desetak minuta kada počne drugi period utakmice.